U potpuno obnovljenoj i rekonstruisanoj ustanovi kulture Palilula večeras je svečano otvorena 8. Palilulska olimpijada kulture, vrlo značajna manifestacija kada je u pitanju stvaralaštvo mladih talenata sa te opštine. Palilulska olimpijada kulture ove godine dobila je i međunarodni karakter, a pobednici po kategorijama biće poznati 26. aprila kada se olimpijada i završava. Palilulska olimpijada kulture postoji već nekoliko decenija i već odavno je stekla status najznačajnije kulturne manifestacije na toj opštini, jer promoviše mlade, talentovane ljude i pruža im mogućnost da pokažu kreativnost u raznim oblastima umetnosti. Ova osma po redu posebno je značajna za Palilulce sve Beograđane, jer se vratila kući, odnosno prvi put je održana u potpuno rekonstruisanoj ustanovi kulture. Broj prijavljenih takmičara više nego impozantan, a ove godine olimpijada će steći i međunarodnu reputaciju. Ove godine na Palilulskoj olimpijadi kulture 2012 učestvovaće preko 1.500 mladih, u 10 kategorija će se takmičiti i uspeli smo da ove godine proširimo Palilulsku olimpijadu kulture, tako da imamo učesnike iz inostranstva, Republike Srpske, iz cele Srbije i iz celog Beograda. Danas je to obnovljena manifestacija, hvala Bogu da se evo nalazimo konačno kod kuće. Ovo je, nalazimo se u dvorani Stamenković koja pripada ustanovi kulture Palula, jedan od takođe obnovljen objekat i meni je to najveće zadovoljstvo ove godine. Pokrivajući dosta umetničkih disciplina i održavajući kontinuitet u svom postojanju, Palilulska olimpijada kulture je manifestacija koja se svaki godine željno iščekuje i koja će umeti da 26. aprila slavi svoje pobednike.